Zvucima sirena građevinskih mašina ozvaničen je početak radova na prvim kilometrima koridora 5C kroz Srpsku. Dionica bez petlje od Jokovca do Rudanke duga je 5,65, a sa dvije petlje u Toviri i Kostajnici je 6,1 km. U petlja Tovira je nešto slično Mahovljanskoj petlji u Doboju, znači spoj dva autoputa, autoputa 9. januar Banja Luka Doboj i autoputa koridor 5C budućeg. A petlja u Kostajnici je samo silazna petlja u obliku trube, silazak sa autoputa i veza sa magistralnim putem u Pločniku. Ovo je još jedan važan infrastrukturni projekat koji vodi Srpsku ka Srbiji i šire, istakla je predsjednica Republike Srpske. Cilj je jasan, izgraditi do 2030. godine mrežu autoputeva u Republici Srpskoj. Mi smo sad došli na 105 km, naš plan je ambiciozan, to znači 400 km, znači cijela Republika Srpska, da će biti pokrivena modernim saobraćajnicama, modernim putevima, autoputevima i ja sam sigurna da mi kao Republika možemo da održimo ovu dinamiku i ovaj kontinuitet koji pokazujemo već godinama uprkos krizi. Uprkos svim izazovima koje smo imali, da smo u stanju da realizujemo krupne i velike stvari. Naš cilj